أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فلا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، u vremenu kada su se mnogi zabavili ovim svijetom, u vremenu kada se mnogi ne odazivaju na propise ove vjere da bi radili po onome što im je naređeno, klonili se zabranjenog, u vremenu kada mnogi ne gledaju na halal i na haram, već su ovaj svijet postavili sebi za cilj, potrebno je zbog ovih i mnogih drugih razloga da progovorimo o jednoj temi, o događaju koji sve nas očekuje, a to je kabur, a to je smrt i ono što dolazi poslije njih. Kaže uzvišeni tebareke ve taala u ajetu suri Ibrahim, u 27. ajetu: يُثَبِّتُ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا بِالْقَوْلِ الثَّابِتِ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَفِي الْآخِرَةِ وَيُضِلُّ اللَّهُ الظَّالِمِينَ وَيَفْعَلُ اللَّهُ مَا يَشَاءُ. Učvršuje Allah one koji vjeruju čvrstim riječima u životu na ovome svijetu i na ahiretu, i čini da nepravednici idu krivim putem, i on čini što hoće. To jeste Allah tabaraka wa ta'ala po svome znanju, mudrosti i svojom snagom čini ono što hoće, a nesumnjivo da je to ono što je sušta istina i pravda. El-Bara ibn Azib, poznati ashab radijallahu anhu, kaže: ovaj ajet je objavljen u pogledu kaburskog azaba, to jeste onoga u čemu će ljudi biti u svojim kaburima, u svojim grobovima. Od Ebu Hureyre radijallahu anhu prenosi se od Allahovog poslanika sallallahu alaihi ve sellem da je rekao: etedrune fi men unzilet hadhihi al-aya, znate li u pogledu koga je objavljen ovaj ajet? I proučio je: fa inna lahu ma'ishatan danka, taj će imati težak život, to jeste tijesan život na ovom svijetu. Ete drune men med danku, znate li to šta je ta teskoba? A ashabi odgovoriše: Allah i njegov poslanik najbolje znaju. A on reče: azabul kafiri fi qabrihi, to je azab i kazna koju će imati kafir, nevjernik, u svome grobu. Walladhi nafsi biyadihi, tako mi onoga u čijoj ruci je moj život, la yusallatu alayhi tis'atun wa tis'una tinnina, na njega će se usresrediti 99 tinnina. Etedrune met tinnin, znate li šta su to tinnini? Tis'un wa tis'una hayyatan, to je 99 zmija. Li kulli hayyatin sab'atu ru'us, svaka od njih ima 7 glava.
ينفخون جسمه ويلسعونه ويخدشونه إلى يوم القيامة. Njegovo tijelo će napuhivati, lizati ga i ugrizati do sudnjega dana. Ovaj hadis prenosi, spominje Ibn Đerir At-Tabari u svome tefsiru, kao i imam At-Tirmizi sa Hasan Senedom. A u drugom rivajetu od Ebu Sa'ida Al-Hudri radijallahu anhu od Allahovog poslanika alejhi selam se dodaje, kada bi ta zmija puhnula na zemlji, ne bi na tome mjestu više ništa izraslo. I zbog toga je Osman radijallahu anhu, jedan od najpoznatijih ashaba i onih koji su se isticali po svojoj bogobojaznosti, kada bi mu se spomenuo džennet i džehennem, ne bi zaplakao. Ali kada bi mu se spomenuo kabur, plakao bi da bi mu se njegova brada natopila suzama. Pa mu bi rečeno, šta ti je? Prisjetiš se dženneta i džehennema, pa ne plačiš. A prisjetiš se kabura, pa plačiš. A on odgovori, kabur, to je prvo mjesto prema ahiretu. Prvo mjesto u kome čovjek boravi na svome putu do ahireta. Pa ako se u njemu spasi, ono što dolazi iza njega bit će lakše. A ako se u njemu ne spasi, ono što dolazi nakon njega bit će teže. Ukazujući na ovu činjenicu, Resulullah sallallahu alaihi ve sellem kaže u svome hadisu: "Laula an tadafanu la da'awtu Allah ta'ala an yusmi'akum 'adab al-qabr." Kada se ne biste ukopavali, zamolio bih Allaha u dovi da čujete, da vam dadne da čujete kaburski azab. Tako je Resulullah sallallahu alaihi ve sellem ta'awud činio, to jeste tražio utočište kod Allaha tebareke ve ta'ala od kaburskog azaba. Da li se čovjek kada živi na ovome svijetu, da li se prisjeti kabura i njegove tjeskobe? Da li se sjeti kabura i njegovih tmina? Da li se sjeti kabura i pitanja koja će mu meleki uputiti? Pitanja munkera i nekira. Od Resulullah sallallahu alaihi ve sellem se prenosi da je rekao: innal qabra evvelu menazil al-akhira. Kabur, to je prva stanica čovjekova do ahireta. Fa in neđa minhu, fa ma ba'dahu ejsaru minhu. Ako se od njega spasi, ono što dolazi iza njega je lakše. Wa in lam yanju minhu, fa ma ba'dahu ashaddu minhu. A ako se ne spasi od njega, ono što dolazi poslije njega je žešće i teži. I zato je rekao Resulullah sallallahu alaihi wasallam, hadisu koga bilježi imam Tirmizi i Ibni Mađe, a koji je u sahihu Ibni Mađe, spominje se da je rekao: ma ra'aytu manzaran qattu illa wal qabru afdha'u minhu. Nisam ni jedan nikada prizor vidio, a da nije kabur žešći ili gori od toga prizora. Dakle, ukazujući nam na to veliko iskušenje kroz koje ljudi prolaze u svojim kaburima, a što nesumnjivo mnogi su u gafletu u pogledu toga. Kaže nam Omer ibn Abdul Aziz rahimahullah, onaj koga islamska ulema ubraja u petog
među hulefa i rašidinima, iako je poslije hulefa i rašidina one četvorice živio, zbog njegove pravednosti i što se od njega znalo da noći provodi u ibadetu, a dane pokornosti Allahu tebaraka ve taala, rekao je: da li razmišljaš o grobu i njenom stanovniku, njegovom stanovniku, da vidiš, da ti je da vidiš mejita ili onoga koji je umro tri noći nakon što je ukopan u svoj kabur, ti bi se prepao od njega. Nakon što si provodio dane i noći zajedno sa njim, vidio bi kuću ili stanište, stjecište u kome borave crvi, miris se promijenio, čefini su isto tako se promijenili nakon što je taj čovjek lijepo izgledao, nakon što je mirisao i oblačio čista i najbolja odijela. Ali radijallahu anhu jednom prilikom prošavši pored kaburova rekao: o stanovnici napuštenih kuća, to jeste oni koje su ljudi napustili, o stanovnici tamnih kaburova, o stanovnici zemlje, vi koji ste osamljeni, vi ste nas pretekli, a mi smo za vama na redu. Što se tiče kuća vaših na dunjaluku, one su od drugih nastanjene. Što se tiče vaših žena, one su se poudale. Što se tiče vaših imetaka, oni su podijeljeni. To je vijest naša vama. A kakva je vaša vijest za nas? Zatim se okrenuo, dakle šta vi imate nama kazat, ovo je u čemu smo mi u pogledu vas i vaših imetaka i žena i kuća. A šta vi nama imate kazat u pogledu vas? Okrenu se prema svome društvu i reče: kada bi nekome od njih se dozvolilo da govori, obavijestili bi vas da je najbolja opskrba takvalog, to jeste bogobojaznost. Dakle, da čovjek radi kako Allah tabaraka wa ta'ala naređuje i propisuje. Spominje se od Ibn Abi Dunije sa njegovim senedom da je žena Hišama Dustuvaija kad rekla: kada bi Hišam ugasio svjetiljku, velika briga bi ga zadesila i tuga. Pa sam rekla: kada se ugasi svjetiljka, zašto te to zadešava? A on reče: ja se tada prisjetim kabura i njegove tmine. Prenosi Halid ibn Haddaš i kaže: sjedio sam kod Ešjema el-Belhija, a bio je slijep čovjek. Govorio nam je, kazivao nam je o kaburu i njegovoj tmini, o grobu i njegovoj tjeskobi. Zatim bi u nesvijest pao, pa kada bi došao u sebi, ponovo bi o tome kazivao i ponovo bi mu se to isto dešavalo.
Al-A'maš nam spominje, poznati tabin, i kaže, kada bismo išli na dženaze, ne bismo znali kome da izrazimo taziju. Tazija, to je da dovu učinite onome koji je ostao od rodbine toga umrlog, da mu dovu učinite da mu Allah poveća njegovu nagradu. Dakle, ne kaže se izražavam ti saučešće, to nije islamsko, nego se kaže to mi avvamallahu eđrake, to se zove ta'zija. Naši stari to znaju, koji su zapamtili od svojih starih, a znači avvamallahu eđrake, neka Allah uveća tvoju nagradu, wa rahimallahu mejiteke, i neka Allah se smiluje tvome umrlome. Pa kaže Al-Ameš, kada bismo prisustvovali dženazi, ne bismo znali kome da izrazimo taziju. Zbog tuge koja se vidjela na svima. Dakle, tužan bi bio i onaj koji je prati, a nije joj ništa u rodu, isto kao što bi bio tužan i onaj kome je neko umro. Dakle, imalo je to velikog uticaja na njih i nisu držali do dženaze kao jedne formalnosti na dunjaluku koja dođe i prođe i iz koje se pouka ne uzima. Kazuje se od Haruna Rašida da je uzeo svoje kefine u ruku kada mu je došla smrt, gledajući u njih rekao je: ma azna anni malije, helaka anni sultanije. Gledajući u te svoje kefine, proučio je dva ajeta iz sure El-Haqqa, to je 28. i 29. ajet, podsjećajući se na njihova značenja, a to je: ma azna anni malije, šta mi koristi moj imetak, helaka anni sultanije, propala je moja vlast. Dakle, otišla je moja vlast, više ništa mi to ne koristi. A kada je Me'munu došla smrt, naredio je da bude postavljen, da se snese sa kreveta na pijesak, da bude to postavljen. Pa je tada govorio: o ti čija vlast ne prestaje, smiluj se onome čija vlast je nestala. Dakle, imao vlast i prestala mu, pa moli Allaha tebareke ve teala čija vlast ne prestaje da mu se smiluje. Da li se ljudi prisjećaju ovih stanja, da li pouku iz ovih tegoba uzimaju, i svako bi trebao da se zamisli kakvo je stanje u kaburu onoga koji je ostavljao namaz. Kakvo je stanje onoga koji je radio sa kamatama. Kakvo je stanje u kaburu onoga ko nije držao do Allahovih tabaraka wa ta'ala propisa. Kakvo je stanje onoga u kaburu koji je slušao muziku, uživao i provodio se na ovome svijetu? Kakvo je stanje onih žena koje su nepokrivene, koje su namirisane i izazovno išle među ljudima? Kakvo je stanje onih koji su i koje su Allahu tebareke ve taala prkosili i prkosile, koji su mu bili nepokorni, onih koji su išli za modom, koji su gledali ljudima da ugode na račun Allaha tebareke ve taala i njegovih propisa? Prenosi nam Elbera ibn Azib radijallahu anhu: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في جنازة رجل من الأنصار. إذا شرس مسا رسول الله صلى الله عليه وسلم دا إسبرتيمو جناز يدنو قد أصحابا كي يبيو قد أنصاريا. فانتهينا إلى القبر ولما يلحد. فاسمو
došli do kabura, a još nije zatrpan. Fajale se Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa jalesna hawlahu, pa je sjeo Rasulullah alaihi wasallam, a mi oko njega, ka ennama ala ru'usina tajr, kao da su nam ptice na našim glavama. Dakle, tako smo pomno i pozorno pratili ono što se dešava i šta će tom prilikom reći Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa rafa'a ra'sahu fa qal, pa diže svoju glavu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam i reče: Istaizu billahi min azab al-qabr, zatražite utočište kod Allaha od kaburskog azaba. Thalatha marrat, to je rekao tri puta. Thumma qala, zatim reče, ja ću ovaj hadis citirati u prijevodu da bismo skratili inshallah ovo izlaganje. Kada rob mu'min približi se završetku života na ovome svijetu, kada se približi ahiretu, silaze mu sa neba meleki koji su bijelih lica, kao da im je na licima sunce, dok ne sjednu kod njega koliko ih može pregledati. S njima su kefiri iz dženneta i miris iz dženneta. Zatim dođe melek smrti i sjedne kod njegove glave. Kod glave koga? Toga koji umiri. Pa kaže, dakle govori se o muminu, ejetuhe nefsul mutmainne, o ti smirena dušo, uhruđi ila magfirati min Allahi azza wa jalla wa ridwan, izađi u oprost Allahov azza wa jalla i njegovo zadovoljstvo. Pa izlazi duša toga mu'mina tako lahko kao što kapljica izlazi iz posude, isklizne. Pa je uzima i ne zadržava je kod sebe ni jedan tren dok je ne stavi u te kefine džennetske i u taj miris, pa ona izlazi iz toga kao najljepši miris miska koji se može naći na zemlji. Pa se penju s njom tako da ne nailaze ni na jednu skupinu meleka, a da oni ne kažu kako je ova lijepa duša. A ovi odgovaraju, to je taj i taj. To jeste sin, taj sin toga i toga. Tako ga predstavljaju najljepšim njegovim imenima kojima su ga zvali na ovome svijetu, dok s njim se ne popnu na dunjalučko nebo, na prvo nebo, pa traže da im se otvori i otvara se. Svi ili stanovnici svakog od nebesa ga dočekuju istim dočekom, dok ne dođe do sedmoga neba. Pa mu kaže uzvišeni Allah azza wa jal: Uktubu kitabe abdi fi illijin, upišite knjigu moga roba u illijin, fi sama is sabi'a, na sedmome nebu, wa a'iduhu ila l'ard, i vratite ga na zemlju, fa inni minha khalaqtuhum, jer sam ih ja iz nje stvorio, wa minha u'idukum, i u nju ću ih vratiti, wa minha uhriđuhum taratan uhra, i iz nje ću ih ponovo proživjeti. Zatim duša bude vraćena u tijelo i dolaze mu dva meleka koji ga dižu i govore mu: Men rabbuk, ko je tvoj gospodar? Fa je kulu, a ovaj odgovara: Rabbi Allah,
moj gospodar je Allah. Fejekulani lehu, pa mu oni postavljaju pitanje, ma dinuk, koja je tvoja vjera? A on odgovara, dini el islam, moja vjera je islam. Pa ga pitaju, ma hadha ar-rajulu alladhi bu'itha fikum, koji je to čovjek koji vam je došao? A on odgovara, huwa rasulullah, to je Allahov poslanik. A onda ga pitaju, ma ilmuk, kakvo je tvoje znanje? A on odgovara, qara'tu kitab Allah, učio sam Allahovu knjigu, wa amantu bihi, i vjerovao sam ga, wa saddaqtu bihi, i to sam potvrđivao. Tako da glasnik na nebu oglasi, sadaqa abdi, istinu je rekao moj rob, fa afrishuhu min al-jannah, pa mu prostrite od dženneta, wa albisuhu min al-jannah, i zaodjenite ga iz dženneta, waftahu laha baban ila al-jannah, i otvorite mu vrata u džennet, fa yatihi min tibiha wa ruhiha, pa mu dolazi od mirisa i džennetskih ljepota, tako da mu se otvara onoliko koliko pogled može vidjeti. I dolazi mu čovjek lijepoga lica, lijepe odjeći, lijepoga mirisa, i kaže, budi radostan onim što ti je drago. Ovo je dan koji ti je obećan. A on kaže, ko si ti? Tvoje lice je lice onoga koji dolazi sa dobrom. A ovaj mu kaže, ja sam tvoja dobra djela. A ovaj na to dodaje, gospodaru moj, ekimi sa'ate, daj da kijametski dan nastupi, hatta erđa ila ehli wa mali, pa da se vratim svojoj porodici i svome imetku. Dakle, ovo je stanje i ovo je situacija muminske duše, onoga koji je gledao i nastojao da bude u pokornosti Allahu tebareke ve taala na ovome svijetu, da se kloni svega onoga što Allah subhanahu ve taala zabranjuje i što mu nije drago. Dočim ako se radi o onome koji je Allahu nepokoran bio, koji je bio asija i okretao svoja leđa od Allahovih propisa tebareke ve taala, onaj koji je nijekao istine sa kojima je došao Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, o tom nam hadis dalje kaže, zatim mu dolazi melek smrti. Kome? Ovome koji je Allahu nepokoran bio. Tako da mu sjeda kod glave i kaže, o ti nečista dušo, ejetuha nefsul habife, uhruđi ila sehatim min Allahi wa ghadab, izlazi u srđbu Allahovu i njegov bijes, pa se duša još više u tijelo utopi, još više uđe u tijelo, ne želeći tome da se odazove, ne želeći da izađe iz toga tijela. Pa je vadi melek i čupa iz toga tijela, kidajući žile kao što se čupa nakvašena vuna trninama. Dakle, kao što se čupa vuna, tako se čupa ta duša iz tijela, pa je uzima. Kada je uzme, ne ostavi je ni jedan tren u svojoj ruci, tako da ona iz nje izlazi takav ružan miris kao najružnija lešina koja se može naći na zemlji.
pa se penju sa njom i ne prolaze ni pored jedne skupine meleka na nebu, a da ona ne kaže kako je ova duša nečista, pa govore to je taj i taj, spominjući ga najružnijim imenima kojima su ga ljudi zvali na ovome svijetu. Pa traže da im se otvori prvo nebo, nebo ovo dunjalučko, pa im se ne otvara. Tada je Resulullah sallallahu alaihi ve sellem proučio kuranski ajet iz sure Al-Araf, 40. ajet, kome Allah tabaraka wa ta'ala kaže la tufattahu lahum abwabu sama, neće im se otvoriti nebeska vrata, wala yadkhuluna al-jannata, niti će ući u džennet hatta yalija al-jamalu fi sammi al-khiyat, sve dok deva ne prođe kroz iglene uši, što znači nikada im nema ulaska u džennet. Pa kaže uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala uktubu kitaba abdi fi sijjin, upišite knjigu moga roba, ali nepokornog, u sijjin, fil ardi sufla, u najnižoj zemlji, i vrati wa a'iduhu ila al-ard, i vratite ga na zemlju, fa inni minha khalaqtuhum wa minha u'iduhum wa minha ukhrijuhum taratan ukhra, jer sam ih iz nje stvorio, u nju ću ih povratiti i iz nje ću ih ponovo proživjeti. Tako da se njegova duša baci na zemlju. Pa je proučio Resulullah sallallahu alaihi wasallam ajet iz sure Al-Hajj, 31. ajet, وَمَنْ يُشْرِكْ بِاللَّهِ, a onaj ko Allahu širk učini, فَكَأَنَّمَا خَرَّ مِنَ السَّمَاءِ, kao da je pao sa neba, فَتَخْطَفُهُ الطَّيْرُ, koje onaj koga ščepaju ptice, اَوْ تَهْوِي بِهِ الرِّيحُ فِي مَكَانٍ سَهِيءٍ sahiq, ili ga vjetrovi odnesu u na jedno pusto mjesto. Pa mu se vraća duša u njegovo tijelo i dolaze mu dva meleka koji čine da se ispravi i govore mu, dakle čine da sjedne i govore mu men rabbuk, ko je tvoj gospodar, a on odgovara ha la edri. Dakle, ne znam, ne znam. Opet ga pitaju, ma dinuk, šta je tvoja vjera? Njegov odgovor je, la edri, ne znam. Pa onda glasnih s neba oglasi, prostrite mu od džehennemske vatre prostirku i odjenite ga od džehennemske vatre i otvorite mu vrata u džehennem. Pa mu dolazi od njegove vreline i neprijatnih mirisova ono što mu dolazi i stisne mu se kabur tako da mu se rebra jedna uz druga, jedna kroz druga da prolaze i dolazi mu čovjek ružnog lica, ružne odjeće, ružnog mirisa, govoreći mu dolazim ti sa onim što će te rastužiti. To je dan ili ovo je dan koji ti je obećan. A on kaže, a ko si ti? Tvoje lice je lice onoga koji dolazi sa zlom. A on mu odgovara, ja sam tvoja loša djela. Pa on kaže, gospodaru moj, ne daj nikad da nastupi kijametski dan. Ne daj nikad da nastupi kijametski dan. Dakle, ovo nam je opis šta se dešava sa tom dušom, opis onoga kojeg je uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala obavijestio i koji nije po svojim nahođenjima govorio, a to je vahj od Allaha tabaraka wa ta'ala. Prenosi se od
Al-Bara ibn Aziba radijallahu anhu da je rekao u pogledu ajeta kuranskog: يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. الله učvršuje one koji vjeruju na ovome svijetu čvrstim riječima i na ahiretu. Kaže: التثبيت في الحياة الدنيا إذا جاءه ملكان في القبر. Učvršćenje na ovome svijetu je kada mu dođu dva meleka u kaburu, pa mu kažu: ko je tvoj gospodar? Pa kaže, odgovara on: moj gospodar je Allah. Koja je tvoja vjera? Moja vjera je Islam. Ko ti je poslanik? Moj poslanik je Muhammed sallallahu alaihi ve sellem. To je učvršćenje toga mu'mina na ovome svijetu. A na ahiretu svakako nam je poznate. Nadr ibn Muhammed Samarkandi kaže da se ovo učvršćenje mu'mina, ojačanje njegovo i potpomaganje, dešava na četiri mjesta. Prvo je kod smrti, kada čovjek umire, da toga časa ne izađe iz svoje vjere. Jer to je posljednja prilika šeitanu da nešto s tobom učini. I najveća njegova prilika u tvome životu. Samim tim što više nema prilike da radi s tobom poslije toga, tvoja duša izlazi. Samim tim što si ti tada najslabiji, snaga koju si imao popušta, tijelo otkazuje poslušnost, razum, vidjevši u čemu je tijelo, postaje nestabilan. Ako te Allah te bareke ve taala u tom času ne učvrsti, nema ti učvršćenja. I Resul alejhiselam, spomenut ćemo dovu koju je učio Allahu te bareke ve taala, a to je dova koju bilježi imam i Muslim sa svojim senedom od Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, gdje je rekao: Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam. Allahu, ja kod tebe tražim utočište od džehennemske kazne. Wa a'udhu bika min azab al-qabr. I kod tebe tražim utočište od kaburske kazne, azaba kaburskog. Wa a'udhu bika min fitnati al-masih ad-dajjal. I kod tebe tražim utočište od iskušenja Dejjalovog. وَاَعُوذُ بِكَ مِنْ فِتْنَةِ الْمَحْيَا وَالْمَمَاتِ. I kod tebe tražim utočište od iskušenja čega? Života i smrti. Ako te Allah tebareke ve taala ne učvrsti, nema ništa od tebe. Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, kako nam spominje Abdullah ibn Abbas radijallahu anhuma, učio je ashabe ovoj dovi kao što ih uči suri iz Kur'ana. Što ukazuje na veliku važnost ove dove koju svi treba da poznaju. Dakle, to je jedan slučaj kada uzvišeni Allah tebareke ve taala učvršćuje mu'mina prilikom smrti. Drugi slučaj u kaburu, da odgovori bez straha. A ono što neki rade, da uče telkin, kažu talkin, a to se kaže arapski telkin. A telkin u arapskom znači došaptavanje. Da nekome kažeš šta će on kazati. To nema svoje osnove. A ono što se spominje od hadisa ne mogu se uzeti da su ispravni i da se po njima radi. Jer ako Allah tebareke ve taala toga umrlog ne učvrsti, da ne zna mi koliko mu govore, nema nikakve koristi. Dakle, pitanje je ostavljeno u pogledu Allaha tebareke ve taala i njegovog groba. Kakva su tvoja djela? Ako su bila ispravna,
onda Allah tebareke ve taala nesumnjivo da će te učvrstiti, da će te učvrstiti u tome. Dočim ako nije to bilo ispravno, u tome slučaju neće biti toga učvršćenja bez obzira ko od ljudi učestvovao da te učvrsti u tome. Ono što treba i što je po sunnetu navedeno, to je da čovjek biva podsjećan na šehadet la ilaha illa Allah Muhammedur Rasulullah prilikom čega? Prilikom umiranja, prilikom smrti. I tu nema stida. Da kažeš čovjeku reci la ilaha illa, vidiš umire, gotovo je. Nemaš više šta tu govoriti, bit će dobro, gotovo je. To je rastanak. To je još ostalo da mu kažeš. Prije nego što umre, dok usta još mogu govoriti, dok je duša još prisutna, kad izađe, gotovo je onda više. Tada treba govoriti. A ni tada neće moći izgovoriti šahadet la ilaha illallah, osim samo onaj koji je živio po la ilaha illallah, koji je ispravno u svome životu po islamu postupao. Osim mimo njega drugi neće moći to progovoriti. I koliko se spominje tih kazivanja o onima koji su živjeli svojim životom onako kako Allah tebareke ve taala ne dozvoljava, pa kad im je došao čas smrti, kad su im govorili la ilaha illallah, kaže pusti mi to, neću ja to, donesi mi ovo, donesi mi ono i tako dalje. Dakle vidimo da ono na čemu su živjeli tako su i umirali, i takvi su bili i njihovi posljednji časovi. To je drugo učvršćenje. Prvo je prilikom smrti, drugo u kaburu. Treće, indel hisab, kod polaganja računa. Tu će trebati veliko učvršćenje, da Allah tebareke ve taala učvrsti mu'mina. Jedan čovjek je uzeo i zamislio se. Kaže, živio sam 60 godina. 60 godina ima 21.500 dana. I pao je u nesvijest. Zaplakao i pao u nesvijest. Kad je došao sebi, pitaju ga, šta ti bi? A on kaže, učinio sam 21.500 grijeha. Kuda ću pred Allah i kako ću pred Allah? To je u slučaju da je svaki dan uradio samo po jedan grijeh. A šta ako ih je bilo više? Dakle, u životu od 60 godina 21.500 grijeha učinio, ako je svaki dan samo jedan grijeh učinio. A šta je sa ostalim? Pobojao se, dakle, hisaba, odgovornosti pred Allahom tebareke ve taala, i svakako da će to razmišljanje čovjeka dovesti i navesti na čistu teubu, na preispitivanje sebe i svojih računa i ispravnost u ostatku svoga života. Tako da preseli na ahiret, a Allah tebareke ve taala s njim zadovoljan sa primjenom njegovom teubom kod Allaha subhanahu wa taala. To je treće mjesto gdje uzviše Allah učvršćuje mu'mine. I četvrto mjesto, kako spominje ovaj alim, jeste inda sirat hatta yamurraka al-barq al-khatif. Kod sirata, to jeste sira čuprije, da preleti i pređe preko njega kao berk. A berk to je kao munja, da preleti odjednom. To je Allahova odredba da svi moramo proći kroz džehennem. Svi. I Allahovi poslanici, i Allahovi poslanici. Jer sira čuprija prolazi kroz džehennem. Zato Allah tebareke ve taala kaže: "Wa in minkum illa waliduha." I nema nikoga od vas a da u njega ući neće. Dakle, kroz njega da neće proći. Kana ala rabbike hatme maqdija. To je na tvome gospodaru odredba. On je to odredio. Hatmen, ne može se promijeniti. Maqdija, određeno. Thumme nuneđi ladine takav. Zatim ćemo spasiti koga? Muttakije.
To je ta najbolja obskrba sa kojom možeš doći na ahiret. To je takvaluk. Da radiš ono što je Allah propisao, da se kloniš onoga što je on zabranio. وَنَذَرُ الظَّالِمِينَ فِيهَا جِثِيَّا. A ostavljamo u džehennemu zulumčare, nepravednike, koji su se ogrešili čineći grijehe, džisija, da kleče u džehennemskoj vatri. Dakle, kod sira ću prije da Allah tabaraka wa ta'ala učvrsti mumina, i to je ta, to učvršćenje koje Allah tabaraka wa ta'ala daje muminima. Jednom prilikom Resulullah sallallahu alaihi wasallam, kako nam spominje Uthman ibn Affan radijallahu anhu, kada je bio prisutan Resulullah sallallahu alaihi wasallam u kopu jedne dženaze, rekao je: Istagfiru li ahikum wasalu lahu bitathbiti fa innahu al-ana yus'al. Istigfar činite, to jeste molite Allaha tebareke ve taala za oprost vašem bratu. I molite uzvišenog Allaha tebareke ve taala da ga učvrsti. Fa innahu al-ana yus'al. Jer je on sad pitan. Jer ga sad pitaju. To jeste Allahovi melek. Ovaj hadis bilježi Ebu Davud sa sahih senedom. Isto tako Resulullah sallallahu alejhi ve sellem nam kaže u hadisu koga bilježi Buharija i Muslim: Yetba'u al-mayyita thalathatun. Mayyita slijedi troje. Yetba'uhu ahluhu wa maluhu wa 'amaluhu. Ispraća ga porodica, njegov imetak i njegova djela. Fayarji'u ahluhu wa maluhu, pa se vraća njegova porodica i njegov imetak, wa yabqa 'amaluhu, a ostaju njegova djela. Dakle, djela su ta koja s Allahom tebareke ve taala pomoći će koristiti čovjeku poslije njegove smrti. U drugom hadisu koji isto bilježi Buharija i Muslim, kaže nam Resulullah sallallahu alejhi ve sellem: "Iza uqida al-mu'minu fi qabrihi uti, thumma shahida an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah, fa dhalika qawluhu yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli ath-thabiti fil hayati ad-dunya wa fil akhirah." Kaže ovome hadisu Resulullah sallallahu alejhi ve sellem: kada bude mu'min postavljen da sjede u svome kaburu, priđe mu se, zatim posvjedoči la ilaha illa Allah Muhammedun Rasulullah, to su riječi uzvišenog Allaha: yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah učvršuje one koji vjeruju čvrstim riječima na u životu na ovom svijetu i na ahiretu. Jednom drugom prilikom Resulullah sallallahu alejhi ve sellem je pitao svoje ashabe u hadisu kojeg nam spominje Al-Bara ibn Azim radijallahu anhu, kada je vidio skupinu ljudi da su se sakupili, pita svoje ashabe: ala međtema haula, zbog čega su se skupili ovi, šta to radi? Qila ala qabrin jahfirunahu, bi mu rečeno zbog kabura da ga iskopaju. Pa skoči Resulullah sallallahu alaihi wasallam između ashaba žureći, dok ne dođe do kabura, pa kleknu na koljena: ja dođoh ispred njega, kaže ovaj ravija Al-Bara ibn Azib, da vidim šta radi. Pa je plakao dok nije natopio zemlju svojim suzama. Zatim nam se okrenu i reče: ej ihvani, li misli li jeumi fa'idu, o moja braćo, za ovaj dan vi se pripremite. Ovaj hadis bilježi imam Ahmed sa sahih senedom. Dakle,
Iz ovoga vidimo da je Resulullah s.a.v. upozoravao svoje ashabe i opominjao ih na ovaj dan da se pripreme kako bi se sačuvali s Allahovom pomoći kaburskog azaba i ovih iskušenja u koja čovjek dolazi i nailazi u kaburu i onome što dolazi poslije njega. Spominje se od Jezid ibn Haušaba da je rekao: nisam vidio ikoga da se više boji kao što sam vidio Hasan i Basriju i Omer ibn Abdul Aziza. Dakle, strahopoštovanje, takvalo, bogobojaznost vidjela se na njima. Kaže, opisujući ih: وَكَأَنَّ النَّارَ لَمْ تَحْلُقْ إِلَّا لَهُمَا, kao da džehennem nije stvoren, لَمْ تُحْلَقْ إِلَّا لَهُمَا, kao da džehennem nije stvoren ni zbog koga drugoga osim samo radi njih. Dakle, toliko su sebe preispitivali u svome životu i svojim postupcima da ih opisuje kao da su smatrali da je samo džehennem za njih stvoren. Nisu tako mislili, ali to su njihova djela tako pokazivala. Od velike bogobojaznosti i straha od Allahove tabaraka wa ta'ala kazne. Spominje se isto tako od Omer ibn Abdul Aziza da je jednom prilikom proučio kuranski ajet iz sure Yunus, 61. ajet: وَمَا تَكُونُ فِي شَأْنٍ وَمَا تَتْلُوا مِنْهُ مِنْ قُرْآنِ وَلَا تَعْمَلُونَ مِنْ عَمَلٍ إِلَّا كُنَّ عَلَيْكُمْ شُهُودًا إِذْ تُفِيضُونَ فِيهِ. I u čemu god vi budete i što god učiš od Kur'ana i što god radite od dijela, ne može biti a da mi nad vama ne bdijemo kada to činite. Dakle, Allah tabaraka wa ta'ala to vidi i prati. Pa se dobro rasplakao Omer ibn Abdul Aziz. Kada ga je čula žena, dođe i počne plakati po tom njegovom plaću. Tako i njegova djeca učiniše, pa ga pitaju: oče naš, šta te to rasplaka? A on kaže: djeco moja, volio je tvoj otac da nije spoznao dunjaluk, ni da njega dunjaluk, ni da dunjaluk nije znao za njega. Tako mi Allaha, djeco moja, pobojao sam se da budem ja od džehennemlija. Dakle, iz ovoga vidimo kakva je bila bogobojaznost tih ashaba i tabiina, tih prvih generacija ovoga ummeta, i kako su oni gledali na ovaj kaburski azab i kako su Allahu tabaraka wa ta'ala se obraćali u svojim dovama da ih sačuva i džehennema i svega od iskušenja koja nastupaju poslije smrti. Pogledajmo jedan vrlo upečatljiv primjer koji se desio sa poznatim ashabom Sa'd ibn Mu'ad. Vi znate ko je Sa'd ibn Mu'ad? Ko? Poznati ashab. To je prva kensarija. Sa'd ibn Mu'ad, to je prvak među ensarijama. Prvak među ensarijama. Jeste, to je onaj zbog čije smrti se potresao arš, prijesto Allaha tabaraka wa ta'ala. Dakle, je li važan i vrijedan? Nesumnjivo da jeste.
onaj koji je bio poznat po pomaganju Resulullah sallallahu alaihi wasallam, onaj za koga kaže Resulullah sallallahu alaihi wasallam ustanite i dočekajte svoga prvaka kumu ila sejidikum, a bio je ranjen gdje? Na Hendeku. I dova mu je kod Allah tabaraka wa ta'ala bila primjena. Kako? Jer je rekao Allahu, ako više neće biti borbe između nas i mušrika, ti me uzmi sebi. I nije više posle toga bilo borbe između muslimana i mušrika. Fetih Mekke je bilo oslobađanje Mekke bez borbe. Hajber je bila borba protiv židova i tako dalje. Onaj koji je došao i presudio između muslimana i židova, pa je rekao Resulullah alejhi selam za njega, tako mi Allaha presudio si presudom onoga iznad sedam nebesa. Dakle, Allah tebareke ve taala je zadovoljan s tvojom presudom. Erhamukallah. Onaj čijoj dženazi je prisustvovalo, znate li koliko meleka? 70.000 meleka. Sad ibn Muad. Šta se s njim zbilo? Stiješnjen je. Kada je stavljen u kabur, stiješnjen je u kabur. Pritisnut. Pa je Allah tebareke ve taala dao da mu se razgali, da mu se proširi i otvori. On kao prvak među ashabima, među ensarijama, onaj koji ima ove i ovolike vrijednosti, a šta je sa drugima? Da misle da će lako i jednostavno, dakle kabor ima svoja iskušenja, a ovo je prvi susret sa kaburom i ovome ashabu je olakšano u njegovom kaburu, ali nije bio pošteđen toga da mu se stisne kabur, pa onda da mu se razgali i da mu se otvori. Spominje se hadis od Resulullah sallallahu alaihi wasallam da je rekao inna hadihil kubura memlu'atun zulmetan ala ehliha. Ovi kaburi su ispunjeni tamom, tminom, njihovim stanovnicima. Wa inna Allaha azza wa jalla yunawwiruha lahum bi salati alayhim. A Allah azza wa jalla ih osvjetljaje njima, te kabure, kaburove, osvjetljaje onima koji su u njima ukopani, bi salati alejhim, obavljanjem dženaze moje njima, ili dovom mojom koju uputim njima. Hadis bilježi i Buharija i Muslim. Dakle, u ovome slučaju vidimo da dova je ta koja koristi čovjeku kada bude ukopan, i to je ono što Resulullah sallallahu alejhi ve sellem spominje, da se ljudska djela završavaju sa njegovom smrću. Iza mata al-insanu inqata 'amaluhu illa min thalath. Kada umre neko od vas, prekidaju se njegova djela osim u tri slučaja. Od čega je? Sadakatin jarije, trajna sadaka ili vakuf, nešto što je ostavio pa se koristi iza njega. Ev, ilmin yuntafa'u bihi, ili znanje kojim se ljudi ako njega koriste. Ev, waladin salihin yad'u lahu, ili dobro dijete kojemu šta? Kojemu dovu čini. Dakle, to se spominje u ovome hadisu Resula sallallahu alejhi ve sellem da koristi ljudima. Dakle, dova koju čovjek uputi Allahu tebareke ve taala za svoje roditelje, za svoje bližnje, za muslimane, to koristi nesumnjivo
poslije smrti dotičnoga. Dakle, to je haber od Resulullah s.a.v. koji je istinit i koji treba da nam bude pouka da bismo i mi se sjećali tih svojih umrlih i da bismo i za sebe ostavili dobra djela koja čovjeku koriste poslije njegove smrti. Spominje se od Sufjan Seurije, poznatog alima iz hadisa i onoga koji se isticao po ibadetu, da je rekao: onaj ko se puno sjeća kabura, naći će ga da je jedna od dženetskih bašća. A onaj ko je nemaran u pogledu kabura i sjećanja na njega, naći će ga, to jeste naći će svoj kabur, džehennemskom provaliju. Dakle, onaj ko se sjeća kabura, ko se prisjeća toga i ko je svjestan toga na dunjaluku, inša Allah, da će svoja djela gledati da kontroliše, da ispravno radi, pa će mu kabur biti dženeckom bašom, a onaj ko ne bude mislio o tome, ko je nemaran u pogledu toga, naći će kabur jednom od džehennemskih provalija, da nas Allah tebareke ve taala sve nas sačuva toga. Čak se od nekih spominje, kao što je bio Ar-Rabi' ibn Husein, jedan od tabiina koji je učio od poznatog ashaba Abdullah ibn Mas'uda radijallahu anhu, čak se spominje da je u svojoj kući iskopao jednu rupu. Jeste li čuli za to? U obliku i u vidu kabure. Pa kada bi u svome srcu ili svoje srce, kada bi vidio da je da se ne prisjeća ahireta, ušao bi u to i legao tu. Proboravio bi jedan kraći period i onda bi proučio kuranski ajet: hatta iza jaa ahadahumul mautu kala rabbi rđi'uni lahalli a'malu salihan fima tarakt. Tako kada jednom od njih dođe smrt, kaže: gospodaru moj, ti me vrati da činim dobra djela koja su me promakla, koja nisam činio na ovome svijetu. Pa bi sebi rekao: o Rebija, ti si vraćen na dunjaluk. Radi sada prije nego što ne budeš više vraćen. Dakle, podsjećao bi se na taj trenutak u kome ćemo se svi naći. Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, kako nam bilježi Imam Ibn Mađe, je podsticao ljude da misle kaburu i onome što dolazi poslije smrti u sahih hadisu, kome je rekao alejhi salatu ve sellem: zurul kubure, posjećujte kaburove, fa innaha tudhakkirukumul ahire, jer vas oni podsjećaju na ahiret, podsjećaju vas na ono u što ćete svi doći prije ili poslije, ali to je sigurno ono što dolazi, ono što je neminovno i ne može se nikako izbjeći. Ovo su dakle neka kazivanja o onome što dolazi u času smrti i nakon nje, a nesumnjivo da kazivanje ne može biti kao viđenje. Molim Allah tabaraka wa ta'ala da nas sačuva iskušenja i života i smrti, iskušenja kabura, iskušenja na ahiretu, da nas sačuva džehennemske vatre, da nas sačuva kaburskog azaba, da nam očuva naš iman, da nam ga uveća, da nas učvrsti čvrstim riječima šahadeta la ilaha illallah Muhammedun Rasulullah u životu na ovome i
u životu na budućem svijetu i da nas učini od onih koji rade onako kako Allah tabaraka wa ta'ala traži i zahtijeva od onih sa kojima je on uzvišeni zadovoljen. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.